U cilju sprovođenja reforme registracije privrednih subjekata u skladu sa Zakonom o zanatsko-preduzetničkoj djelatnosti, predviđena je izrada centralnog registra preduzetnika u okviru projekta Jedinstvenog informativnog sistema za registraciju poslovnih subjekata u Republici Srpskoj. Kako navode iz odjeljenja za privredu, riječ je o jedinstvenoj bazi podataka, koja objedinjava podatke iz registara preduzetnika svih lokalnih zajednica na području Republike Srpske, a sa ciljem smanjenja troškova i potrebnog vremena u postupku registracije preduzetničke djelatnosti. Suština je da sve lokalne zajednice koriste jedinstvenu elektronsku aplikaciju za unos podataka o preduzetniku, razmjenu informacija sa drugim institucijama, kao i izdavanje rješenja, čime se skraćuje vrijeme potrebno za registraciju preduzetnika. Prije stupanja u rad ove aplikacije uslijedila je testna faza u kojoj se Odjeljenje za privredu grada Bijeljina istaklo u odnosu na većinu drugih jedinica lokalne samouprave, na taj način što je izvršen unos svih potrebnih dokumenata u zakonski predviđenom roku, a u sklopu ove aplikacije postoji i novina o korištenju dvosmjerne elektronske komunikacije. Novinu predstavlja i korištenje dvosmjerne elektronske komunikacije između jedinica lokalne samouprave i Poreske uprave Republike Srpske, a sa ciljem pribavljanja jedinstvenog identifikacionog broja u postupku registracije preduzetničke djelatnosti. Broj preduzetničkih radnji u Bijeljini svakodnevno varira od 1820 do 1850, jer svakodnevno neko podnosi zahtjev za otvaranje radnje, a neko podnosi zahtjev za prestanak obavljanja djelatnosti. Stoga Odjeljenje za privredu mora da ima i kontinuirani rad.